i u nastavku. Upornost, hrabrost i izdržljivost svakako je odlika vogošćanskih vatrogasaca. Pored svojih redovnih radnih zadataka, naši vatrogasci učestvuju i na različitim takmičenjima. Ove godine učestvovali su i na Vučko trailu. 7 naših vatrogasaca istrčalo je 37 km utrke po veoma zahtjevnom i nepristupačnom terenu. Neophodnu podršku za učešće na 4. po redu Vučko trailu vatrogascima Vogošće pružila je njihova općina. Na ovogodišnjoj manifestaciji Vučko trail 2018, koja je održana na olimpijskoj bjelašnici Visočici, nastupili su članovi vatrogasnog društva Vogošća. Prijavili smo se znači na ovaj Vučko trail da bi promovisali vatrogastvo, da promovisali naše članove koji su učestvovali vatrogasnog društva. Imali smo znači 7 članova koji su učestvovali na Vučko trailu na stazi Blue Race 37 km. Važno napomenuti da su svi članovi završili utrku, dobili smo finisher medalje. Nije bitno sad koja su mjesta bila, bitno je da su članovi svi istrčali, da su pokazali izdržljivost, da su pokazali hrabrost, što je bilo jako teško s obzirom da je to prvi put da su naši članovi prijavljuju na takvu trku koja je bila jako zahtjevna i da smo uspjeli da pariramo sa svim ostalim koji su već to dugi niz godina se bave tim. Vogošćanski vatrogasci zadovoljni su svojim nastupom, kojim su, kako ističu, promovisali vatrogastvo, pokazali dobru fizičku spremnost i hrabrost u obavljanju redovnih zadataka. Na ovaj način želimo da pokažemo vrijednost vatrogastva, da moramo biti fizički spremni, izdržljivi, hrabri, i da i promovišemo također naše vatrogasno društvo i naše članove koji pokazuju na taj način hrabrost i sve ono što treba da ima jedan vatrogasac koji se suočava sa požarima, sa šumskim požarima. Tako da ovo je jako lijep način da se promoviše vatrogastvo i da se promoviše hrabrost svih naših članova koji žele da pomogne našoj zajednici. Iz vatrogasnog društva Vogošća zahvaljuju se sponzorima koji su omogućili učešće vogošćanskih vatrogasaca na ovoj manifestaciji koja je okupila više od 500 takmičara iz 13 europskih zemalja.